Maturantica Međunarodne škole u Tuzli Amina Paščanović pozvana je da predstavlja našu zemlju u Bukureštu na takmičenju Informatics, gdje se u različitim vještinama kroz prezentaciju projekata nadmeću učenici iz cijeloga svijeta. Pošto smo se takmičili u Sarajevu, je to takmičenje bilo, i naravno oni koji su odlučivali ko ide dalje poslali su mene u Rumuniju na takmičenje, na međunarodno takmičenje gdje dolaze djeca iz različitih dijelova svijeta, iz Afrike, iz Azije, čak ja mislim iz Južne Amerike. Tako da su me tamo poslali na to takmičenje gdje ja mogu predstaviti svoj film i naravno Bosnu i Hercegovinu odakle dolazim. Aminin film Silence drugonagrađeni je na takmičenju međunarodnih škola u Bosni i Hercegovini. Srebrnu medalju dobila je posvetivši ga promociji prava osoba sa invaliditetom. Protagonista filma je momak sa oštećenjem sluha koji prolazi kroz najteže životno razdoblje. Osjeća se odbačeno, diskriminirano i marginalizirano. Imati prijatelja za njega predstavlja nepremostivu teškoću, kaže o filmu Amina, koja se također tokom života suočavala sa ovom vrstom predrasuda da budući da se od rođenja liječi od djelimične paralize jedne strane tijela i već je prošla 8 operacija. Da im prikažem da osobe sa invaliditetom mogu mnogo više učiniti nego što oni mogu da im zamisle i da ne stvaraju tu veliku predrasudu kada vide na ulicu takvu osobu. Jer ne znaju kakav se talent krije iza toga. Jer ljudi, inače, pogotovo na našem području, čim vide takvu osobu, imaju predrasudu da ta osoba ne može ništa da uradi ili veoma malo stvari može da uradi, ali to nije, vjerujte, tačno. Zovem se Verima. Nerima, otkud ti ovdje? I Dari. Zar ne bi trebala biti na treningu? Danas sam oslobođena. Aha. Moram da idem. Ovaj film mi je otvorio vrata da odem na drugo takmičenje, dalje da nastavim takmičenje, ali tu naravno na svako takmičenju ima prepreka, tako da trebam financirati, što je malo to poteško jer trebam mnogo novca za to takmičenje. Tako da pokušavam naravno sakupiti sve što je moguće da bi mogla tamo nastaviti svoje putovanje. Amina ima rezervaciju za putovanje i smještaj u Bukureštu, ali nema čime to da plati. Njen nastup na rumunskom takmičenju zajedno sa drugim učenicima iz cijeloga svijeta bit će moguć samo ukoliko prikupi novac, a treba joj tek 1.500 konvertibilnih maraka. Želim da donesem priznanje u ovu zemlju i da nastavim dalje nizat, da li s ovim projektom ili nekim drugim projektom, svoje uspjehe. Ukoliko se neko dobronamjeran odluči podržati ovu mladu, ambicioznu djevojku koja u našoj zemlji, ali izvan nje, želi ukazati na prava i mogućnosti osoba sa invaliditetom, moguće je uplatiti novac na bankovni račun njene majke. Ne znaš. Žučko, žuti!
Thank you.